Klisko, sredstvo koje garantovano 3 meseca sprečava zamrzavanje brava vaših automobila. Na svim kioscima Klisko. Jugobanka deoničarsko društvo Beograd emitovala je novu seriju blagajničkih zapisa nominalne vrednosti od 1000 dinara u kojoj je uračunata i kamata od 36%. Za samo 923 dinara dobit ćete 1000 dinara i mogućnost da postanete dobitnik jedne od vrednih nagrada Jugobanke iz posebnog nagradnog fonda. Prodaja od 21. januara do 12. februara na svim šalterima Jugobanke. Iskoristite jedinstvenu priliku. Dobrodošli u Jugobanku. Vlasina produkt iz Surdulice nudi zdravu hranu sa Vlasine i dobro snabdevanje na veliko u maloprodajnoj mreži u 100 prodavnica u Srbiji. Iz Lutrije Vojvodine dvostruka sreća vam se osmehuje. Dama Duo vas očekuje. 4 super premije po kilogram čistog zlata, 40 kompleta zlatnog nakita. Dama Duo, nova igra Lutrije Vojvodine. Konačno, Milord. Milord super muštikla. 95% nikotina manje u vašim plućima. Naručite svakog dana od 7 do 20 časova na brojeve telefona 011 109 501 i 011 619 827. Milord. godina sa vama, Robne kuće Beograd. Trgovina koja misli na vas. Centar. Gde? U centru centra. Čega? Beograda, naravno. Novi trgovačko-poslovni centar na Obilićevom vencu. City Pasaž. Prodajemo lokale. Pa zato zapišite. 3 dvojke, 1096. Pišem. Veleteh.